mase, rekao je Milorad Dodik. Prvi put javno je objelodanio nepristojnu ponudu, ne precizirajući od koga obustavljanje sudskog postupka ili oslobađajuća presuda za državnu imovinu, centralizaciju Bosne i Hercegovine. Ja sam reći da je meni ponuđeno da prihvatim za oslobađajuću presudu, da prihvatim razne stvari u centralizaciji Bosne i Hercegovine, što sam ja naravno odbio. I zato se usložnjava i pokušava ubrzati ovaj proces. Da ponovim, nuđeno mi je da pristanem na nekoliko stvari, između ostalog i na imovinu, ja sam to odbio. Tokom današnjeg